Fudbaleri Vojvodine su na putu za letovalište Belek u Turskoj, gde će u narednih 14 dana odraditi drugi deo priprema pred mečeve u nastavku prvenstva i Kupa Srbije. Tokom ovih priprema, Vojvodina će odigrati 5 prijateljskih utakmica sa ekipama iz Nemačke, Ukrajine, Poljske, Rusije i Belorusije, a povratak ekipe u Novi Sad planiran je za 7. februar. U timu je od juče i zvanično na 2 godine fudbaler Seku Kone, liberijski internacionalac koji je uz Vuka Mitoševića i nekoliko mladinaca iz sopstvene omladinske škole novo pojačanje crveno-belih u ovom prelaznom roku.